Poštovani gledaoci, dobar dan. Pratite još jedno izdanje emisije Lokal Info. Gradonačelnik Novog Sada Milan Đurić ugostio je u gradskoj kući oko 40 osnovaca sa Kosova i Metohije, iz Orahovca i Velike Koče, koji su došli u petodnevnu posetu u Novom Sadu. Đurić je deci rekao da je Novi Sad oduvek bio grad velikog srca, koji gradi i održava mostove prijateljstva sa svima. Organizator posete je preduzeće Vode Vojvodina, koje je obezbedilo i paketiće za decu, organizovalo razne aktivnosti u gradu, a direktor ovog preduzeća Srđan Kružević poručuje deci da čuvaju ova prijateljstva svojim znanjem i ljubavlju. Kuvar, trgovac, finansijski administrator, ekonomski i pravni tehničar, obrazovni su profili ekonomsko-trgovinske škole u Severnoj Mitrovici. Svi ovi smerovi su akreditovani, a nastava se, pored teorijskog dela, obavlja i praktično u kabinetima. Poslednjih godina za buduće srednjoškolce je posebno primamljiv smer finansijski administrator. Tokom četvorogodišnje školovanja kroz praktičnu nastavu naučili su da obavljaju sve vrste finansijsko-računovodstvenih poslova i nakon završetka škole obučeni su da osnuju svoje preduzeća i privredna društva i dobiju zvanje finansijski administrator. Trenutno imamo čas finansijsko-računovodstvene obuke i radimo, zavodimo nabavku osnovnih sredstava. Taj predmet je bitan za vođenje preduzeća, jer kasnije kada završimo ovu srednju školu, bit će nam bitno da znamo da vodimo preduzeće, da zavodimo fakture i tako dalje. Ova nastava nam je veoma bitna, kažem, za dalje školovanje i za dalji rad u struci. Svi smerovi, kako trogodišnji i tako četvrogodišnji ekonomsko-trgovinske škole, akreditovani su i relativno novi, a nastava se obavlja i praktično i teorijski. Pravno-poslovni tehničar, finansijski administrator, ove godine se završava i počinje novi smer finansijsko-računovodstveni tehničar i ekonomski tehničar. Od četvrogodišnjih svi rade nastavu kombinovanu po programu, znači kabinetske nastave. Kabineti su opremljeni, rade u 8 kabineta i rade vrlo kvalitetno sa kadrom koji je 100% stručan, mlad i uglavnom potiče iz ove škole. Od pre 4 godine uveden je novi smer kuvari koji je itekako zanimljiv budućim srednjoškolcima, pa iz godine u godinu sve veće interesovanje za njega. U organizaciji Filozofskog fakulteta Univerziteta u Prištini sa privremenim sedištem u Mitrovici održana je izložba pod nazivom Profesoru Đorđu Tasiću u slavu, kao istaknutom i pravniku i redovnom profesoru Pravnog fakulteta u Beogradu, izložbu koja objedinjuje fotografije i publikaciju na temu života i rada ovog pravnika, otvorili su autor Tomislav Simonović, profesor dr. Zvezdan Arsić i profesor dr. Uroš Šuvaković. Đorđe Tasić je studije na Pravnom fakultetu u Beogradu završio 1919. a doktorirao 1920. godine. Od 1920. do 1923. je bio docent na Pravnom fakultetu u Subotici, a zatim u Ljubljani. Iz Ljubljane odlazi u Beograd, gde postaje redovni profesor Pravnog fakulteta. Predavao je državno pravo i enciklopediju prava. Uređivao je arhiv za pravne i društvene nauke, a bio je osnivač i predsednik Društva za sociologiju i društvene nauke. Ideja o organizovanju ove izložbe potekla je od profesora Uroša Šuvakovića i profesora prodekana Jovice Trkulja ispred Sociološkog društva Srbije. Oni su prošle godine organizovali međunarodni skup posvećen Đorđu Tasiću u Vranju na Pedagoškom fakultetu. Znali su da posedujem dobru zaostavštinu svog oca, Riste Simonovića, hroničara Vranja, o Đorđu Tasiću, zato što je moj otac bio njegov student. Polagao je kod njega, polagao je kod Slobodana Jovanovića i Dragoljuba Jovanovića, što je s ponosom isticao. Ovakve izložbe su vrlo značajne i za studente našeg univerziteta, jer na taj način se mogu upoznati sa likom i delom istaknutog stručnjaka iz ove oblasti. Đorđa Tasića je
veliki i za pravne i za sociološke nauke. Za pravne nauke on je zapravo uradio jednu sintezu dogmatskog i normativnog metoda, a za sociološke nauke on je prvi koji je primenio sociološki metod u pravnim naukama. Dakle, time je on dao značajan doprinos zasnivanju sociologije prava kod nas. Osim toga, Đorđe Tasić je osnivač Srpskog sociološkog društva 1938. godine i osnivač i prvi glavni urednik časopisa Sociološki pregled, koji je osnovan 1938. godine. I zapravo tada je pokrenuta, da tako kažem, institucionalizovana akademska naobrazba ljudi iz oblasti sociologije. Đorđe Tasić bio je istaknuti antidogmatičar. Bavio se pravno-sociološkim analizama aktuelnih i složenih problema države i prava i bio je jedan od istaknutijih ovdašnjih filozofa prava. Pored svog glavnog dela Uvod u pravne nauke, objavio je veliki broj radova u domaćim i stranim časopisima. Istakao se i kao inicijator i organizator socioloških istraživanja na terenu. Zainteresovani poljoprivrednici mogu do 22. maja da podnose zahteve za dobijanje podsticaja za tov junadi, svinja, jagnjadi i jaradi, a zahtevi se, kako je objavila Uprava za agrarna plaćanja pri Ministarstvu poljoprivrede, podnose preko platforme e-agrar, odnosno portala e-podsticaji za grla predata klanici ili izvezena, odnosno upućena na teritoriju Kosova i Metohije od 1. jula prošle godine. Uputstvo za podnošenje zahteva za subvencije, kao i tekst javnog poziva, mogu se naći na sajtu Uprave za agrarna plaćanja. Prošle jeseni setva je završena u optimalnom roku, pa su strna žita u fazi intenzivnog porasta i u dobrom su stanju, pa agronomi preporučuju ratarima da završe drugu fazu prihrane i da zaštite useve od korova koji pogoduju temperaturne razlike i kiša. Ozimi usevi su u fazi intenzivnog porasta u zadovoljavajućem stanju, a prolećni mrazevi im nisu naneli štetu. Ovaj disbalans samih temperatura nije uticao izuzetno negativno na same ozime useve. Tako da oni guraju svoje faze i napreduju u tom nekom, u tim fenofazama koje slede. Ratari koji nisu odradili i drugu fazu prihrane mogu to sada da završe. Prošle godine je bio deficit mineralnih đubriva i cena je bila visoka, ove godine situacija je povoljnija. Kao ove godine je došlo do regulacije same cene azotnih đubriva, tako da u ovom periodu ko ima uslova i gde je to potrebno, ekonomski opravdano, poljoprivredni proizvođači u samu zaštitu od štetočina i od korova i od bolesti moraju primeniti i drugu fazu prihrane. To mogu primenjivati MPK kristalnim đubrivima ili mineralnim azotnim đubrivima. U ovom periodu najbolje od azotnih mineralnih đubriva koristiti kan, koji ima izuzetno brzi period delovanja i njegov efekat se na biljku osjeća nakon 4 do 5 dana. Koja je preporuka, koje količine? Što se tiče same količine azotnih đubriva koje se ubacuju po jedinici površine, to je nije pogodno govoriti bez obavljene analize zemljišta. Svako đubrinje, pa i azotni đubriva, mora se usaglasiti sa prethodnom analizom zemljišta. Neke optimalne količine se kreću otprilike od 200 do 300 kg kana po hektaru za drugu fazu prihrane pšenice, međutim to zavisi od parcele do parcele, tipa zemljišta i stanja samog useva. Ovo vreme i temperature pogoduju razviću korova, pa agronomi preporučuju ratarima da žito blagovremeno tretiraju herbicidima i fungicidima. Što se tiče same količine
preparata koji se koristi na pojedinici površine kod herbicida, zavisnosti od grupe herbicida koju smo izabrali. Ali mnogo je bitno da se količina vode koja se koristi za aplikaciju tih herbicida udvostruči. Znači da se ide od 400 do 600 litara kako bi voda prodirala dublje kroz sami travni pokrivač, to je žitni pokrivač, i stigla do samih korova i uništila ih u toj fazi koje se nalaze. Na severu Kosova prošle jeseni pšenica je posejana na oko 4000, a ječam na nešto više od 900 hektara. Pšenica koja je posejana u optimalnom roku trenutno je u fazi porasta i u dobrom je stanju. Na našem terenu najbolje su se pokazale domaće sorte, pa se najviše ratara i odlučuje za njih. Ozimi usevi koji su u fazi intenzivnog porasta, prema rečima agronoma, trenutno su u dobrom stanju i vremenske prilike im pogoduju. Odrađene prihrane, oni su sad u fazi fazi rasta, tako da jedno na što treba poljoprivredni proizvođači sada da obrate posebnu pažnju, to su korovske biljke koje posle ovih padavina i ovih u sad u ovom terminu, znači imaće više. Znači, preporuka je poljoprivrednim proizvođačima jednostavno da obilaze svoje parcele i tačno na parcelama utvrde koliko je zakorovljenost useva. Ukoliko se radi zaštita od korova, stručnici preporučuju ratarima da odrade i folijarnu prihranu. Svi znamo da pored azota, fosfora i kalijuma, biljkama su potrebni ti mikroelementi za dalji rast i razviće, pravilno razviće vegetativnih organa. Na našem terenu uglavnom se uzgajaju domaće sorte pšenice koje su se za sada pokazale kao najbolje. Svake godine kod nas su zastupljene prevashodno sorte kao što su, na primjer, Novosadska pobjeda, NS40. Imamo jako mali procenat je ovih stranih sorata. To mislimo na LG hibride pšenice koje su zastupljene, Galenika je zastupljena, tako da jednostavno ipak naši ratari se opredeljuju za naše proverene sorte koje su duži niz godina sejali i koji duži niz godina ostvaruju jako dobre prinose. Na severu Kosova prošle jeseni pšenica je zasejana na oko 4000 hektara. Festival Tricikl, smotra stvaralaštva studenata umetničkih fakulteta Republike Srbije, održan je na Fakultetu umetnosti Univerziteta u Prištini sa privremenim sedištem u Severnoj Mitrovici. Tokom festivala drugog po redu organizovan je veliki broj radionica, predavanja, master klasova i koncerata. Prve večeri publika je uživala u klasičnoj muzici izvedenoj na violi i klaviru, kao i zanimljivom višeslojnom i višeznačnom performansu. Tokom prvog dana bio je organizovan i niz radionica. Festival je prilika da se studenti Fakulteta umetnosti Univerziteta u Prištini sa privremenim sedištem u Severnoj Mitrovici druže zajedno, stvaraju i razmenjuju iskustva sa svojim kolegama sa ostalih državnih univerziteta u Srbiji. Ovo je u stvari drugi festival stvaralaštva studenata umetničkih fakulteta Srbije, znači iz Novog Sada, Beograda, Kragujevca, Niša. To su studenti glume, likovnih i primenjenih umetnosti i muzike. Ja verujem da će sledeći festival biti još onako brojniji. U prvom trenutku smo imali mnogo veći broj radionica, s obzirom na sve okolnosti, nekako iz dana u dan se to smanjuje, ali ipak smo zadovoljni zato što sa svakog fakulteta je došao određeni broj profesora i studenata, što je najbitnije. U okviru festivala organizovana su predavanja, predstave, koncerti i izložbe, kao i veliki broj zanimljivih radionica. Na čast Fakulteta umetnosti, zaista, umetnost je živa stvar, mladi ljudi su dinamični, Fakultet umetnosti zaista fantastično sprema ovaj festival i festival je multimedijalnog karaktera i naravno, pogotovo po ovako lepom vremenu i uz gostovanje kolega iz Beograda, naravno da je samim po sebi obećava uspeh. Ono što mene interesuje to je koliko su mladi zainteresovani uopšte za ovaj vid predavanja i uopšte koliko su zainteresovani za medije.
Ja mislim da to nije pitanje entuzijazma, interesovanja, nego pitanje entuzijazma sa jedne strane, a s druge strane to je prirodno stanje. Dakle, ontološko je pitanje medija. Mediji su u našoj krvi, mediji su oko nas, u našoj percepciji, mi smo postali mediji i mi smo zapravo jedna simbioza između realnosti, života i medija kao takvih. Organizator festivala je Fakultet umetnosti Univerziteta, pokrovitelji su Ministarstvo kulture Republike Srbije, privremeni organ opštine Kosovska Mitrovica, Studentski centar Priština, Kulturni centar Dragica Žarković i Dom kulture Stari Kolašin. Dom kulture Gračanica organizuje promociju knjige. U pitanju je promocija romana Iz mrtvog ugla Ivane Dimić, koja će biti održana danas u 19 časova. U razgovoru učestvuju Nedad Todorović, Ivana Vanovac, Žarko Milenković i autorka. Danas umereno do potpuno oblačno i vetrovito, mestimično s kišom, ponegde i kratkotrajnim pljuskovima. Na visokim planinama sneg. Najniža temperatura jutros izmerena bila je 4 stepena, a najviša dnevna biće do 19 stepeni. Gledali ste još jedno izdanje emisije Lokal Info. Želim vam prijatan dan.